Kobe Bryant stavlja na poster Kenyona Martina. Evo vidite iz ovog ugla Kobe Bryant skok preko Kenyona Martina. Evo vidite odavde Kobe Bryant preko Kenyona Martina, lagano zakucavanje za Bryanta iz ovog kuta treće da vidimo kako je to sve izgledalo. Bryant je sjajno skočio onda preko Martina lagano. Bryant, monstruo.